Predškolska ustanova Jelica Stanevuković-Šilja u narednom periodu, odnosno u zimskom periodu, radi normalno. Svi objekti celodnevnog boravka, vrtića, Sunce, Zvončica, Čarolije i vrtiće na Ruskom dvoru rade normalno. Deca su sa svojim vaspitačima i svo vreme će biti sa svojim vaspitačima u svojim grupama. Neradni dani su 1. i 7. u toku raspusta, odnosno u toku ovog perioda, zimskog perioda. Jedini neradni dani znači su 1. i 7. Ovo sve predškolska ustanova Jelica Stanivuković radi normalno. Epidemiološke mere se poštuju, radimo prema preporukama lokalnog kriznog štaba i preporuka ministarstva prosvete i ministarstva zdravlja. Grupe su ispoštovanje broj dece u grupama, poštujući sve epidemiološke mere koje smo dobili.